Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku kratak pregled vijesti. U Republici Srpskoj u poslednja 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 77 osoba od 237 testiranih, a nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. Podaci su Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu nisu potvrđeni novi slučajevi zaraze koronavirusom. U Republici Srpskoj hospitalizovano je 311 COVID pacijenata, od kojih je 33 na respiratoru. U okviru manifestacije Kočićev zbor danas je u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice u Klisini služen parastus piscu i Narodnom tribunu Petru Kočiću, nakon čega su položeni vijenci na spomenik poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata u Stričićima kod Banja Luke. U okviru manifestacije Kočićev zbor održan je kulturno-umjetnički program kojim su prisustvovali predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović, srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin. Tradicionalnom zborovanju u čast velikog pisca i Narodnog tribuna Petra Kočića prisustvovali su i ministar prosvjete Republike Srpske Natalija Trivić, gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, predsjednik Skupštine grada Banja Luka Mladen Ilić, kao i narodni poslanici te predstavnici javnog i kulturnog života. Povodom Kočićevog zbora u Banja Luci sinoć je održana i svečana akademija na kojoj je ovogodišnja Kočićeva nagrada uručena srpskom književnom bardu Ljubivoju Ršumoviću. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić rekla je da je sve spremno da u srijedu 1. septembra počne nova školska godina koju će đaci u osnovnim i srednjim školama pohađati na redovan način, ali po inovativnim nastavnim planovima i programima kako bi lakše usvajali nova znanja. Trivićeva je istakla da je cilj resornog ministarstva da razvija nastavne planove i programe koji će biti u interesu i razvoju obrazovanja u Republici Srpskoj, te da aktivnosti u tom smislu moraju da prate i udžbenici. Kada je riječ o osnovnom obrazovanju, Trivićeva je navela da je za učenike drugog razreda osnovne škole uveden predmet digitalni svijet, zatim je uveden i dodatni čas istorije, dok je predmet demokratija sa šestog prebačen na deveti razred. Trivićeva je navela da se uvodi i više časova fizičkog vaspitanja za pete i šeste razrede. Trivićeva je napomenula da su sve aktivnosti koje su se sprovodile na uvođenju novina u nastavu pratile i obuke nastavnog kadra. Kada je riječ o srednjim školama, Trivićeva je rekla da su u toku reforme gimnazije te da se već dvije godine sprovode inovativni nastavni planovi i programi u tehničkim i stručnim srednjim školama. Trivićeva je naglasila da je opredjeljenje ministarstva da se nastava odvija u školskim klupama, ali uz sve predostrožnosti i uvažavanje preporuka za ponašanje u školama, kako se ne bi ponovo dogodila situacija da se mora obustaviti izvođenje nastave u učionicama. U nastavku emisije Puls grada govorimo o aktuelnostima u gradu Istočno Sarajevo. Na današnjoj izbornoj skupštini boračke organizacije opštine Pale, koja je održana u okviru manifestacije Sabor boraca, za novog predsjednika predsjedništva izabrana je Jasna Lazarević-Gavrilović iz mjesne boračke organizacije Koran, dok je predsjednika skupštine boračke organizacije Pale Petar Klisara iz mjesne boračke organizacije Mokro. Za zamjenika predsjednika predsjedništva izabran je Rade Ćosović, a Radosav Živković za zamjenika predsjednika skupštine. Borci su prethodno prisustvovali parastosu poginulim i preminulim saborcima u prethodnom odbrambeno-otadžbinskom ratu, te položili vijence na spomen obilježja stradalima u Prvom i Drugom svjetskom ratu, kao i na centralnom spomen obilježju palim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata. Jasna Lazarević-Gavrilović, novoizabrani predsjednik predsjedništva boračke organizacije opštine Pale, rekla je da je rad prethodnog rukovodstva boračke organizacije iznjedrio niz problema, što je dovelo do toga da su se boračke kategorije odrodile od ove boračke organizacije, a ljudi postali nezainteresovani za njen rad. Prije šest mjeseci jedna grupa entuzijasta, boraca, oni su riješili da je takvo stanje prosto nemoguće i da je nemoguće da se takav rad boračke organizacije odvija u budućnosti. Oni su ušli u proces održavanja skupština po mjesnim boračkim odborima. Prvenstveno su oživjeli rad mjesnih boračkih organizacija. Mi smo proveli izbore u šest, odnosno sedam mjesnih boračkih organizacija, izabrali rukovodstvo čime se stvorio legitimitet za rad velike skupštine, odnosno za rad skupštine boračke organizacije opštine Pale. Prva velika skupština održala se 8. augusta ove godine i tada su doneseni zaključci da se u tri preostale mjesne boračke organizacije, to je mjesna boračka organizacija Jasik, mjesna boračka organizacija Mokro i mjesna boračka organizacija Brezovce, da se održe skupštine, izabere rukovodstvo i da se pristupi izboru organa vlasti, odnosno organa predstavnika mjesne ove boračke organizacije opštine Pale.
Mi ćemo u narednim danima, tačnije sutra, komisija u sastavu Mile Plakalović, Forcan i Branislav Ćosović otići u boračku organizaciju opštine Pale između starog smijenjenog predsjednika i novo izabranog rukovodstva. Pokušat će se dogovoriti još jedan mirna primopredaja dužnosti. Ukoliko se to ne desi, borci će 1.9. u 9 časova preuzeti kancelariju boračke organizacije. Lazarević Gavrilović dodaje da je cilj opštinske boračke organizacije Pale da djeluje jedinstveno i da zastupa prava svih boračkih kategorija jednako. Mi smo na sjednici 8. augusta dobili obećanja načelnika opštine gospodina Boška Jugovića i gradonačelnika Istočnog Sarajeva da će svi podržavati rad boračke organizacije kako se to dešavalo i u prošlosti i u budućnosti. Ja se nadam takvom odnosu i u budućnosti boračka organizacija će sarađivati sa svim organima vlasti u cilju poboljšanja materijalnog položaja svih boračkih kategorija, tako da neće biti nikakvih problema. Novoizabrani predsjednik Skupštine boračke organizacije Pale Petar Klisara zahvalio je kolegama na ukazanom povjerenju te istakao da je prvi korak novoizabranog rukovodstva usklađivanje statuta Paljanske boračke organizacije sa statutom boračke organizacije Republike Srpske. Nakon izrade tog statuta, znači, potrudit ćemo se da napravimo taj neki, da kažem, evidenciju svih boračkih kategorija i boraca ovdje na teritoriji opštine Pale. Čuli ste da nema evidencije, znači, ili možda, da kažem, možda je bila, ali zvanično nema. Znači, kad napravimo tu neku evidenciju, onda ćemo znati koliko članova raspolažemo boraca, porodica, poginulih boraca, djece, poginulih boraca i ostalo, i onda pristupiti, da kažem, nekom normalnom radu. Što se tiče mene lično, ja sam ovako razgovarajući sa nekim kolegama, kažem, potrudit ćemo se da se neka pomoć koja se može dodijeliti tim kategorijama dodijeli što pravičnije i, znači, u skladu sa nekom situacijom, imovinskim stanjem, imovinskim kartonima i svim tim. Znači, to će nam biti neki prvi zadatak. Izborna skupština održana je u okviru Sabora boraca koji je počeo služenjem parastusa u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice poginulim i preminulim saborcima u prethodnom odbrambeno-otadžbinskom ratu, te položili vijence na spomen obilježja stradalima u Prvom i Drugom svjetskom ratu, kao i centralnom spomen obilježju palim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata. Saboru boraca danas su prisustvovali i rukovodioci opštine Pale i grada Istočno Sarajevo. Svečanom akademijom i bogatim kulturno-umjetničkim programom u Kulturno-sportskom centru Pale sinoć je obilježen jubilej 100. godina postojanja Narodne biblioteke Pale. Tokom svečanosti uručena su priznanja zaslužnim pojedincima za doprinos u radu Narodne biblioteke Pale i prikazan dokumentarni film o nastanku i razvoju biblioteke. Emitovanjem dokumentarnog filma o nastanku i razvoju Narodne biblioteke Pale posjetioci Svečane akademije u Kulturnom centru Pale imali su priliku da pogledaju kako je izgledao period unazad 100 godina rada Paljanske biblioteke, rada u teškim ratnim i posljeratnim vremenima koja su zadesila ovaj kraj, te njeno funkcionisanje krajem 20. vijeka do danas. Direktor Narodne biblioteke Pale Bojan Čvoro rekao je da je ova ustanova sa radom počela 12. januara 1921. godine na inicijativu trojice entuzijasta koji su je osnovali kao narodnu čitaonicu i knjižnicu. I evo, 100 godina nakon toga, ova biblioteka slavi svoj jubilej. Možemo reći da je tada, evo, prema nekim podacima koje posjeduje biblioteke, koje ćete moći vidjeti upravo u dokumentarnom filmu koji smo pripremili na ovoj svečanoj akademiji, da se krenulo sa 100 knjiga, onda je nakon 2-3 godine, zahvaljujući Srpskom prosvjetnom društvu Prosvjeta koje je posuđivalo knjige, tada Varošica koja je imala 2000 stanovnika, imala veću zainteresovanost nego mnogo veći gradovi tada u tom periodu svog obitavanja. Biblioteka je kroz svoju istoriju imala jedan peh da je u Drugom svjetskom ratu sav fundus bio zapaljen i krenulo se iznova, a danas biblioteka ima preko 40.000 naslova i ima 1600 članova. Čvoro je najavio i niz događaja koji će Narodna biblioteka Pale organizovati u narednom periodu.
Nakon ove svečane akademije već šestog organizujemo septembra, već organizujemo znači, po drugi put, prvi put smo prošle godine krenuli u obilježavanje, imamo okrugli sto povodom obilježavanja NATO bombardovanja, odnosno stradalih ljudi od NATO bombardovanja. Tako ćemo i ove godine imati jedan okrugli sto, a već 16. imamo također, naravno znači, ljudi će biti obavješteni, tome 16. imamo promociju knjige Grumen pod nom prokletije. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da je za lokalnu zajednicu izuzetno značajan jubilej Narodne biblioteke Pale, te istakao da će opština u saradnji sa vladom Srpske omogućiti bolje uslove rada u ovoj biblioteci. 100 godina biblioteke nije malo i ono što nas posebno raduje je činjenica da se broj članova povećava i to je zaista za svaku pohvalu i 1600 članova i fundus od preko 40.000 knjiga je nešto čime se zaista mogu pohvaliti mnogo veće sredine nego što je opština Pale. I bitno je da sačuvamo to jer na taj način čuvamo identitet našeg naroda i činjenica da 100 godina postojanja biblioteke znači da 100 godina je ta riječ i predanja koja se na pisani način prenose bitna za srpski identitet. U svakom slučaju želim da čestitam upravi biblioteke na čelu sa direktorom i da im poželim još mnogo više članova, da taj fundus raste i gledat ćemo da, zahvaljujući opštini Pali, saradnji sa vladom i drugim institucijama, omogućimo da i uslovi budu bolji, da se prošire i da te čitaonice budu i ljepše i savremenije. Obilježavanju jubileja Narodne biblioteke Pale prisustvovala i pomoćnik ministra prosvjete i kulture Republike Srpske Tanja Đaković. Prema riječima Đakovićeve, Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske svjesno je značaja koje biblioteke imaju u mnogim lokalnim sredinama za razvoj kulture. Biblioteke su zaista u mnogim lokalnim sredinama čak i jedini centar gdje se organizuju kulturni sadržaj i gdje se zadovoljavaju kulturne potrebe stanovništva. Ministarstvo prosvete i kulture Republike Srpske izuzetno svjesno značaja koji biblioteke u mnogim lokalnim sredinama imaju za razvoj kulture. I upravo iz tog razloga, kako bismo obezbijedili nesmetan rad i funkcionisanje ovih malih, ali u suštini velikih hramova kulture, sve knjižničare, bibliotekare i sve zaposlene u svim bibliotekama širom Republike Srpske finansira upravo ministarstvo. Jer ulaganje u kulturu je zaista izlivanje betona u temelje opstanka jednog naroda i jednog društva na istorijskoj sceni. Ovaj jubilej koji danas obilježavamo je potvrda da smo na dobrom putu. Naravno da biblioteke imaju svoju ulogu u onome u čemu i dalje treba da radimo, a to je da podstičemo savremene domaće književnike, da bogatimo bibliotečke fondove, ali i da čuvamo sjećanje na sve naše književne velikane i na našu bogatu književnu baštinu koju treba da promovišemo. Još uvijek postoji puno prostora da se na tom polju radi, ali evo svi zajedno smo tu na tom istom zadatku. Kada kažete da jedna narodna biblioteka proslavlja 100 godina, odnosno čitav vijek postojanja, to znači da je na ovim prostorima čitav vijek knjige, kulture, susreta i uspomena. I zaista ne postoji ništa ljepše nego kad možete da kažete da imate jednu opštinu u kojoj jedna narodna biblioteka proslavlja vijek postojanja. Rukovodstvo Narodne biblioteke Pale povodom 100 godina postojanja uručilo je i plakete zaposlenima koji su radni vijek proveli radeći u ovoj ustanovi, poput Nade Kovačević, Bosiljke Lopatić i Dragana Tuševljaka. Priređeni kulturno-umjetnički program u kome je između ostalih nastupao i hor Srpskog prosvjetnog društva Sloga iz Sarajeva. U emisiji Puls grada jedna vijest iz sporta. Škola fudbala Tempo i njen prvi čovjek Aleksandar Škrba organizovali su 8. po redu memorialni turnir Jovo Sikima. Turnir se igrao 3 dana, posljednjeg dana turnira zasluženo prvo mjesto pripalo je ekipi škole fudbala Sparta iz Sarajeva. Drugo mjesto ponijela je ekipa omladinskog fudbalskog kluba Sporting iz Banja Luke, dok je treće mjesto pripalo ekipi Romanija sa Pala. U emisiji Puls grada jedna informacija. Matična biblioteka Istočno Sarajevo organizuje prvu školu matematike za osnovce od 5. do 9. razreda i srednjoškolce. Prva škola matematike trajeće tokom školske godine po rasporedu 2 časa od sat i po 2 puta sedmično. Škola će u potpunosti pratiti školsko gradivo uz primjenu savremenih pedagoških metoda, a prilagođena individualno svakom polazniku.
Cilj škole je posticanje logičko-matematičkih sposobnosti, razvijanje interesovanja za matematiku, motivisanje djece da matematiku uče sa zadovoljstvom, pripremanje za pozitivan pristup školskoj matematici. Škola matematike će postaći sve polaznike da bolje razumiju školsko gradivo i steknu samopouzdanje da pokažu ono što znaju. Prijave za prvu školu matematike traju do 31. avgusta. Cijena škole matematike za osnovce je 60, a za srednjoškolce 70 maraka. U okviru gospodinskih svečanosti povodom dana i krsne slave opštine Pale večeras će u Kulturnom centru Pale biti odigrana predstava paljanskog glumca Milana Dimića Krojački salon. Opširniji ovom događaju u sutrašnjoj emisiji. Puls grada je završen, a večeras od 20 časova pogledajte snimak Svečane akademije povodom 100 godina postojanja Narodne biblioteke Pale. Sa vama smo ponovo sutra od 18 časova i 30 minuta. Hvala za pažnju i ugodno večer. Thank you.